Kao što smo najavili u prethodnom videu, naš mobilni tim za pristupačnost nastavlja obilazak banjskih lečilišta širom Srbije. Danas smo se uputili ka Mladenovcu da posjetimo banju Selters. Dočekao nas je pomoćnik direktora sa kojim smo razgovarali o tome koji su izazovi i kako bi se mogla unaprediti pristupačnost banje. Rukovodstvo je svesno da na ovom pitanju treba raditi sistemski. Pristupačne informacije su također važne za pružanje kvalitetnih usluga, te smo domaćinima uručili smernice za izradu pristupačnog sajta. Završavamo posjetu zadovoljni započetom saradnjom. Obilazak banja realizuje se u okviru projekta jačanja otpornosti starijih osoba i osoba s invaliditetom tokom COVID-19 i budućih katastrofa koji finansira Evropska unija uz podršku Austrijske agencije za razvoj i Austrijskog crvenog krsta. Regionalnim projektom koordinira Crveni krst Srbije, a nacionalni partner je i Nacionalna organizacija osoba s invaliditetom Srbije.